Mislim da nema nikakve mogućnosti da na nivou Bosne i Hercegovine se izgradi bilo nešto što bilo prihvatljivo za sve. U njoj su jednako svi nezadovoljni, svi su razočarani, bijesni. Od Bošnjaka koji misle da treba da centralizuju Bosnu, Hrvata koji su oduzeli značajna prava, međunarodne zajednice koja apsolutno ima ovdje svoje namjere podmukle i uvijek antisrpske, i nas Srba koji smatramo da su nam uzurpirana prava koja su utvrđena Ustavom i Dejtonskim sporazumom. Pošto je to sve tako urađeno, onda Bosna i Hercegovina nema nikakvog smisla. Svidjelo se to kome ili ne, pogotovo i raznim mešetarima sa Zapada, iz Amerike i Evropske unije. Bosna i Hercegovina nema budućnosti. Bio Milorad Dodik na njenom čelu ili ne bio Milorad Dodik na njenom čelu. Sve akcije koje usmjeravaju na rušenje rukovodstva Republike Srpske neće riješiti pitanje, a to je da Bosna i Hercegovina može da opstane. Mogu da je naprave centralno, mogu da nanesu neke štetne mjere Srbima, ali Srbi nikada neće prihvatiti takvu Bosnu i Hercegovinu.